Stadion također ulazi u neku fazu svoje realizacije. Postoji neko opredeljenje da se ovaj stadion konačno završi, dakle ne u onom obimu kako je to predviđeno, već u jednom skromnijem obimu. Kako bez... i priliči naše društvene zajednice. Naravno, mi imamo problem da smo imali megalomanske projekte koji pokazalo se prvo iziskuju mnoštvo novca, s druge strane postavlja se pitanje koliko je jednoj lokalnoj zajednici kao što je Distrikt Brčko i mi nismo imuni od odliva stanovništva. Pitanje održivosti. Naravno, koliko je potreban jedan stadion sa nekih 16.000 mjesta za gledaoce i to sasvim sigurno ne može biti rezultat ovoga projekta, zato se išlo i na reviziju samog projekta i ja očekujem da ćemo u tom smislu napraviti određene pomake. Paralelno sa ovim imamo i nekoliko projekata koji su dogovoreni sa međunarodnim finansijskim institucijama. Ono što je važno, to je recimo projekat izgradnje transportnog cjevovoda za vodosnabdijevanje koji bi trebao da ide trasom obilaznice. On je dogovoren sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i koliko sam informisan, već na prvoj narednoj sjednici parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine bi trebalo da bude verifikovan taj sporazum. U toku je, što se nas tiče ovdje, i izbor, odnosno završetak građevinske dozvole, tako da mi očekujemo dakle, da bi na ljeto već moglo da se krene u realizaciju ovoga značajnog projekta, značajnog iz prostog razloga što bi evo, kroz taj transportni cjevovod trebalo da se obezbijede dovoljne količine vode za napajanje svih onih ruralnih dijelova distrikta Brčko koji imaju problem sa vodosnabdijevanjem. Naravno, i poslovne zone. Tako je, iz poslovnih zona, naravno. I ono što je bitno jeste da je to u stvari osnova za izgradnju sekundarne mreže. Dakle, da ljudi ne budu u zabuni da će izgradnjom ovog transportnog cjevovoda odmah i promptno biti riješen problem vodosnabdijevanja. Ne, ali ovdje se stvaraju pretpostavke da se finansira izgradnja sekundarne mreže i da sva domaćinstva u Brčkom dobiju napajanje vodom. Mislim, žalosno je naravno da danas pričamo o problemu vodosnabdijevanja. Ja sam zajedno sa gradonačelnikom, čini mi se, prije dva dana bio u Grbavici. Imamo tu jedan apsurd. Tu je najavljeno da će dobiti ljudi napokon. Jasno, jasno, ali tu je, pazite, apsurd da imate u svom dvorištu bukvalno fabriku vode, a ljudi nemaju vodu. Nama, kako su objasnili naši stručnjaci, upravo na ovaj način se stvaraju pretpostavke da se budžetira izgradnja sekundarne vodovodne mreže i da se u izgradnju ovoga magistralnog cjevovoda konačno dovede voda i tamo gdje je do sada nije bilo. I mislim generalno da se i mi kao i Skupština i Vlada moramo opredijeliti da u mnoštvu svih ovih amandmana prioritet damo vodosnabdijevanju i kanalizaciji. Pa da kažemo, je li ove godine ćemo izdvojiti za vodosnabdijevanje i za kanalizaciju, ako treba i 10 miliona, dogovorit ćemo naravno i kako bi će ta sredstva biti distribuirana i da se jedna po jedna stavka otkači, jer siguran sam da nije pošteno da, makoliko je naravno i to nekakvo civilizacijsko dostignuće i da imamo i rasvjetu negdje i tako dalje, i to je sasvim prirodno i normalno, ali mislim da je prioritet rješavanje vodosnabdijevanja i kanalizacije.